Podgoričanka Katarina Stojanović sa svoje troje djece 7 godina živi kao podstanar. Takav život, kaže, nije ni malo lak. Zato je prije nekoliko godina konkurisala za projekat 1000+, kako bi imala bar neke olakšice prilikom kupovine stana. Konkurisala sam bila za projekat 1000+, međutim to što je meni nuđeno meni nije odgovaralo, jer, na primjer, imali ste samo određene investitore kod kojih ste mogli da kupite stan koji meni lično, na primjer, nije odgovarao, jer imam troje djece i onda ja ne mogu u 30 kvadrata s troje djece da živim. To je prosto fizički neizvodivo. Za razliku od Katarine, koja nije uspjela da riješi stambeno pitanje kroz projekat 1000+, od 2010. godine to je uspjelo da uradi skoro 4000 građana. Iz Ministarstva ekologije, prostornog planiranja i urbanizma su nam saopštili da su, zahvaljujući projektu, kupljena 1532 stana. Tvrde i da od nove faze projekta ne odustaju. Budžetom za 2023. godinu predvidjeli smo sredstva u iznosu od 10 miliona za realizaciju sljedeće faze. Vrijednost projekta je 20 miliona eura, a koncipiran je tako da vlada Crne Gore kroz saradnju sa Bankom za razvoj Savjeta Evrope obezbijedi iznos od 10 miliona eura, dok će se preostali iznos obezbijediti iz sredstava komercijalnih banaka koje učestvuju u projektu. Iz resora Ane Novaković-Đurović kažu da pregovaraju sa partnerima kako bi završili petu fazu projekta 1000+. Ipak, iz odgovora koji smo dobili, može se zaključiti da je realizacija pod znakom pitanja. Direktorat za razvoj stanovanja i legalizaciju organizovalo brojne sastanke po pitanju mogućnosti realizacije pete faze projekta, te intenzivno prati situaciju na tržištu koja u krajnjoj mjeri određuje uslove samog projekta. Imajući u vidu da je uslijed raznih okolnosti došlo do povećanja cijena nekretnina na tržištu, kao i povećanje Euribora, koje prati rast kamatnih stopa za stambene kredite, u ovako delikatnim uslovima je neophodno da dođe do stabilizacije istih kako bi projekat mogao uspješno da se realizuje. Realizaciji projekta u ovoj godini se nadala i Katarina. U njemu vidi jedinu mogućnost za kupovinu stana po nešto povoljnijim uslovima od onih koje trenutno diktira tržište. Jer platežna moć naša i uslove koje oni nude baš se ne poklapaju. I onda ja, na primjer, kao jedinka teško mogu da ostvarim to neko pravo. Mislim, tad sam mogla, sad ne znam, s obzirom kolike su cijene stanova i sve to. A prosječna cijena kvadrata stana u novogradnji u Crnoj Gori prema posljednjim podacima Monstata je 1400 eura, dok je u glavnom gradu 80 eura veća.